Na gradskom stadionu u Derventi održan je dječji fudbalski turnir Derventa 2016. Učešće na ovom turniru uzelo je 29 ekipa u 4 dobne kategorije sa više od 350 mladih fudbalera iz Republike Srpske, Federacije BiH i Hrvatske. Turnir je svečano otvorio načelnik opštine Milorad Simić, koji je generalni pokrovitelj ove manifestacije. On je istakao da je turnir iz godine u godinu sve bolji i da će lokalna zajednica nastaviti da podržava ovaj oblik organizacije. Uspjesi su sigurno prepoznatljivi, to javnosti dobro zna, gdje je tekstilnost, gdje je derbijski rukomet, gdje je košarka, gdje je odbojka, gdje su pojedinačni sportovi i možda ću nekoga zaboraviti, ali ovo današnje divno dešavanje zbilja ozari čovjeka, pogotovo čuli ste od predsjednika, to je prevazišlo, ja bih rekao, i regiju. I pošto je prvi put na ovaj način, za sigurno će nam ovo obezbijediti da u budućim godinama to bude još bogatije, još obvinije, na jednom još višem nivou. Organizator turnira je fudbalski klub Tekstilac Kort, škola fudbala Omladinski pogon kluba. Koordinator omladinskog pogona ovog kluba Dejan Plesnić kaže da je riječ o prvom turniru obimnijeg sadržaja, dok su ranije imali turnire sa znatno manjim brojem ekipa. Ovo je prvi obimniji turnir koji radi škola fudbala Tekstilac, znači omladinski pogon našeg kluba. Dosta smo imali nekoliko turnira, ali dosta manjeg obima, a planiramo u narednim godinama da još povećamo i broj ekipa, mada i ovo danas treba će organizacijono sve da izvedem, jer je velik broj dječaka, a također i njihovih roditelja. Mislim da danas fudbal pobjeđuje u Derventi. Derventa još jednom pokazuje da je otvoren grad. Iz fudbalskog kluba Tekstilac Kort najavljuju da će predstojeći period maksimalno iskoristiti za učešće na turnirima u regionu, dodajući da je današnji turnir odličan prezenter kako kluba, tako i opštine Derventa.